Razgovarao sam i sa predsjednikom naše stranke Aleksandru Vučićem o tome i on noćas nije ni spavao. Krstimir Pantić na Kosovu i Metohiji predstavlja našu državu i jasno je da je napad njega napad na Srbiju. Potpuno jasno da batinaši koji su ovo uradili ovom čestitom i normalnom čoveku, da su to uradili za interese Hašima Tačija, a protiv interesa srpskog naroda. Krstimir Pantić na Kosovu i Metohiji predstavlja našu državu i jasno je da je napad njega napad na Srbiju.